Ja bih želeo pre svega da se zahvalim mome bratu Raditu i što sam postao deo njegove velike zamisli. Ja nisam ni sanjao da ću da ga islikam na mojoj slici, ovoj velikoj od 3 metra. U stvari, on je inkarnacija za mene ovoga srpskog vojnika iz Prvog svetskog rata, koji sa oreolom oko celog svog tela, preko mrtvih leševa svojih drugova, penje se ka svemu. To je naš Rade, koji toliko čini za našu kulturu, Rade, za našu kulturu, za naše srpstvo. Zato nas mnogi ne vole. Ali, mi smo tu kao onaj naš srpski Feniks, koji se rađa iz pepela i mi smo kao takovi neuništiv narod. Zato ti mnogo hvala.